Ministri unutrašnjih poslova Republike Srpske i Srbije Dragan Lukač i Aleksandar Vulin u Drvaru sa predstavnicima Srba u Federaciji razgovarali su o njihovom položaju i problemima sa kojima se susreću. Srbija će uvijek podržavati Srbe, bez obzira na to gdje oni žive, poručio je ministar Vulin. A da je pomoć potrebna, potvrđuju predstavnici opština Drvar, Glamoč, Bosansko Grahovo, Bosanski Petrovac i Odžak, koji su učestvovali na sastanku. Problemi su i zajedničke prirode, ali i pojedinačne, kada je u pitanju proces povratka, održiv povratak, ekonomska stabilnost i tako dalje. Ako federacija nema mogućnosti ili nema volje da brine o svojim državljanima srpske nacionalnosti, tu je Republika Srbija, da brine o svim svojim Srbima, bez obzira gdje oni budu živjeli. Svaka pomoć Srbima koji žive u federaciji treba da bude shvaćena kao pomoć federaciji, jer to je manje novca koji oni moraju da izdvoje iz svog budžeta. Mnogo srpskih sela u federaciji dalje nema struju i to je poražavajuća činjenica, upozorava ministar unutrašnjih poslova Srpske Dragan Lukač. Ističe da će Srpska nastaviti da pomaže povratničke opštine u federaciji. Vlasti u federaciji, kantonalne i federalne, moraju da više da urade na pomoći povratnicima, srpskim povratnicima, ovim opštinama, da im obezbede osnovne uslove za život, a to je svakako struja i voda. I to su neke činjenice koje nisu do sada, evo, nakon svih ovih godina prevaziđene. Dok god je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, politika Beograda bit će očuvanje mira i stabilnosti u regionu, poručio je ministar Vulin. Najavio je pomoć Srbije opštinama u Federaciji i Republici Srpskoj i iduće godine.